Prijateljstvo i dobra saradnja. To su ključne riječi kojima su ministri unutrašnjih poslova Crne Gore i Srbije opisali svoje odnose. A crnogorski i srpski prijatelji godinama u organizovanom kriminalu imaju zajedničkog neprijatelja. Zato su iz Beograda poslali poruku. Jasnu poruku kriminalcima da ćemo im se suprotstaviti još jače i još snažnije. Vjerujem da će naše policije i države stati na kraj obračuna organizovanih kriminalnih grupa. Od države niko nije jači, ne može biti jači i neće biti jači. To je i naša zajednička poruka. U toj borbi mi nemamo drugi izbor nego da pobedimo i da pokažemo građanima i Srbije i Crne Gore da zajedničkim radom možemo da dovedemo do sloma organizovanog kriminala i hapšenja svih onih koji su organizatori ili izvršioci nekih od najtežih krivičnih dela. Ministri su potpisali sporazume o pograničnom saobraćaju i graničnim prelazima između dvije države. Da nastavimo sa praksom zajedničkih graničnih prelaza po principu jednog zaustavljanja. To je vrlo važno za naše građane. Nuhođić i Stefanović dotakli su se i pitanja ilegalnih migracija. Mi ne možemo biti parking za migrante i mi ne možemo biti zemlje koje će biti ostavljene da se same nosi, da same rešavaju pitanje koje prevazilazi ne samo Evropu, dakle, već i doseže razmere čitavog sveta. Dvije delegacije razgovarale su i o ispunjavanju agende u procesu pristupanja Evropskoj uniji.